Dobar dan. Tokom posjete Bosni i Hercegovini, njemačka kancelarka Angela Merkel razgovarala je sa BH zvaničnicima te poručila da opredjeljenost Njemačke kao i inicijativa ove zemlje o evropskom putu Bosni i Hercegovine pokazuje podršku potrebnu za ubrzavanje njenog evropskog puta. Komentarišući veto Rusije na rezoluciju o Srebrenici u Savjetu bezbjednosti UN-a, Merkel je rekla da postoje različita stajališta o tome, ali je naglasila da je bitno da se oda počast žrtvama. Dobrodošlicu u njemačkoj kancelarki prvi u Bosni i Hercegovini uputio je ministar vanjskih poslova Igor Crnadak. Ispred zgrade parlamentarne skupštine BiH uz najviše državne i vojne počasti dočekao ju je i predsjedavajući vijeća ministara Denis Zvizdić, koji je kancelarki Merkel iskazao opredjeljenost BiH ka evropskim integracijama, ekonomiji i vladavini prava. Da su dosadašnji odnosi dvije zemlje veoma dobri, te da naša zemlja može računati na podršku Njemačke u reformskim procesima, rečeno je tokom sastanka Merkelove sa članovima BiH predsjedništva. U Bosni i Hercegovini vidimo probleme koje se moraju prevazići i smatram da su oni posebno komplikovani, ali da cjelokupna regija može prosperirati samo tada ako se Bosna i Hercegovina dobro razvije. Nama je drago što je stupio na snagu sporazum o stabilizaciji i pridruživanju između Bosne i Hercegovine i Evropske unije. Sada se pred nama nalazi naredni korak, a to je put ka statusu zemlje kandidatkinje i na tom putu imamo zadatak, a to je donošenje reformske agende. Uvjerenje da je Bosna i Hercegovina zemlja okrenuta ka budućnosti, te da taj put vodi ka Evropskoj uniji, izrazio je i predsjedavajući predsjedništva Ivanić. Moja poruka je bila, kao i poruka ostalih članova predsjedništva, da ostanu uz nas, da bez obzira na izazove, nerazumijevanja ponekad, sukobe koje imamo u Bosni i Hercegovini ostanu čvrsto, podrže potrebu reformi, ali i političke ličnosti koje su okrenute kompromisima. Jer kompromis je ono što je Bosni i Hercegovini u ovom trenutku potrebno. Merkelova posjeta Bosni i Hercegovini u trenutku obilježavanja 20. godišnjice genocide u Srebrenici poruka je da se zastrašujuće stvari više nikome ne dese, smatra ona. Njemačka kancelarka u galeriji 11. juli 1995. godine razgovarala je sa predstavnicima Udruženja Majke Srebrenice. Jutros je iz Visokog ispraćeno 136 žrtava srebreničkog genocida. Veliki broj građana Sarajeva i članova porodica žrtava izašlo je na ulice kako bi odali počast i ispratili kolonu stabutima. Od bijelih latica ruža napravljena je staza kojom je kolona prošla. U gradskom groblju u Visokom ljudi okupljeni zbog posljednjeg pozdrava i odavanja počasti žrtvama Srebrenice. Za porodicu Bektić ovo je posebno težak dan. Danas su ispratili trećeg člana porodice koji je ubijen u Srebrenici. Ima 9 godina kad sam ukopala ovog prvog sina. 9 godina. Eto, nakon 9 godina i ovoga. A muža do 2 godine onoga sina ukopala sam. Oto čorma. Eto, stajale koste, stajale. Nema djece košice. Hajde, rekao da ukopamo što ima i ako se nađe, više ne nađe, ako se ne nađe, šta ćemo, Bože moj. Članovi porodica žrtava kažu najviše boli nepravda te negiranje genocida. To ljudi koji nemaju osjećaja, znači nemaju duše, zato ne dođu da dođu na ovo mjesto da vide, da dođu potečar. Mada pojedince piću da nije genocid bio Srebrenica, ali imaju svjedodžbe, imaju nišani koji su udareni. A pred državnim predsjedništvom latice bijelih ruža zastradale i podsjećanje da se u Srebrenici dogodio genocid. Danas je najtužniji dan, 20. godišnjica, a najviše se mladost ukopava preko 17. jula 1995. godine. Znači, sam ili čeka koji nisi imali svoji 16 godina. Sa 136 žrtava koje će biti ukopane za 2 dana, u memorialnom centru u Potočarima bit će ukupno 6377 nijemih svjedoka genocida. To, nažalost, nije konačan broj žrtava srebreničkog genocida. Kolona s posmrtnim ostacima 136 srebreničkih žrtava stigla je u Potočare. Dragana, tabute su dočekali članovi porodica žrtava.
Tako je, tabuti su smješteni u prostorije nekadašnje fabrike akumulatora, odakle će sutra biti preneseni na Musalu. Dočekali su ih brojni članovi obitelji stradalih, prijatelji i novinarske ekipe. Tokom transporta u mjestu Čađavica na području općine Han Pjesak dogodio se incident kada je prema riječima Merseda Smajlovića, direktora Memorialnog centra Srebrenica Potočari, jedan muškarac palicom uz psovke nasrnuo na kamion u kojem su se nalazili tabuti. Reagirala je policija. Smajlović nam je također rekao da su sve pripreme za dženazu i ukop 11. jula u Potočarima privedene kraju. Što se tiče Marša mira, nakon noćenja u zvorničkom naselju Liplje, oko 10.000 učesnika kolone Marša mira jutros je nastavilo pješačiti prema Potočarima. Danas su prešli planinu Udrč, jednu od najtežih dionica kojom se kretala kolona Srebreničana koji su prije 20 godina bježali od sigurne smrti. U ovom trenutku nedaleko su od Cerske, a u Mravince stižu za oko sat i po gdje će i prenoćiti. Kako nam je potvrdio Hamdija Fejzić, predsjednik pododbora za marš mira, dvije osobe su zbog srčanih smetnji jutro s helikopterom vraćene u Tuzlu. Za ostale učesnike, osim manjih zdravstvenih problema u vidu plikova na nogama, drugih nije bilo. U odnosu na jučerašnji, drugi dan pohoda do Potočara protiče dosta bolje budući da su temperature dosta niže. Za sutra je predviđena relacija Burnice, Kameničko brdo, Ravni Buljim, Jagliči, Šušnjari, Budak i Potočari. Toliko u ovom dijelu javljanja. Čujemo se nešto kasnije. Dragana, vidimo se u drugom dijelu emisije. Nakon nekoliko grupa učesnika Marša mira koje su iz Tešnja krenule ka Potočarima, jutro su to učinili i članovi biciklističkog kluba iz Tešnja. 7 biciklista tokom dana će preći dionicu od 140 km do Kladnja, a sutra bi trebali da se priključe biciklistima iz Bihaća. Nakon ispraćaja više grupa učesnika Marša mira, jutro su iz Tešnja po treći put prema Potočarima krenuli i biciklisti. Danas planiraju prijeći relaciju od 140 km. Noć će provesti u Kladnju, a ujutro kreću put Srebrenice. Gdje se pridružujemo maratoncima koji su krenuli već iz Bihaća, te imamo jedan zajednički ulazak u komemorialni centar u Srebrenici. Blizu 50 Tešnjaka je ove godine krenulo prema Srebrenici pješice ili na biciklima. Među njima je i mnogo mladih. Rekao sam sebi ove godine da nije da zakasnim. Evo, otac ja učestvujem ove godine u maratonu. Već 5 godina se na ovakav način odlazi i vjerujem da će to ostati u tradiciji Tešnjaka, da pokazuju na ovakav način svoj odnos prema onom što se dešavalo 92. do 95. u Podrinju. Dženazi u Potočarima 11. jula i ove godine će prisustovati stotine stanovnika Tešnja, Maglaja, Doboja i drugih gradova iz ovog dijela naše zemlje. Blizu 300 učesnika biciklističkog maratona tokom dana prošlo je kroz Donji Vakuf i Travnik. Među njima je grupa biciklista iz Slovenije koji učestvuju u znak sjećanja na 18 rudara rudnika Velenje koji su ubijeni u Srebrenici. Nakon jučerašnjeg puta od Bihaća te noćenja u Jajcu, blizu 300 biciklista stiglo je u Donji Vakuf gdje su im se na putu prema Srebrenici priključili njihovi domaćini. Ovo mi je peti put kako idem i ja sam 46. godište, to je 69. godina. 10 godina idem i danas i ove godine, znači isto je geslo da se nikad ne ponovi i da se ne zaboravi. Četvrti put zaredom je 18 učesnika iz Slovenije koji će prijeći put od 800 km. Uz odavanje počasti svim žrtvama Srebrenice, oni na ovaj način simbolično žele sačuvati sjećanje na svoje kolege rudare iz Velenja koji su 1992. godine otišli po svoje porodice i nikada se nisu vratili. Mi još uvijek mislimo da ovo što se trebalo desiti ne bi se smjelo ni ponoviti, a mi ne bi trebalo zaboraviti. Tokom puta ka Srebrenici biciklistima će se pridruživati i njihove kolege iz ostalih gradova. Građani opštine Odžak šetnjom kroz centar grada i formiranjem živog srebreničkog svijeta ispred stare vijećnice Beledije dali su doprinos obilježavanju godišnjice genocida u Srebrenici.
Inicijativu za formiranje živog srebreničkog cvijeta i masovnog mimohoda pokrenula je neformalna grupa Cvijet milosti, koja djeluje pri Medžlisu islamske zajednice, a prihvatili su je i sve vladine i nevladine organizacije općine Odžak. 20 godina je od genocida. Boli i Bošnjake, evo ovdje danas, boli i Hrvate i boli sve ljude dobre volje. Meni je veliko zadovoljstvo da su i vladine i nevladine organizacije prihvatile ovu inicijativu i da danas pošaljemo poruku da se nikada i nikome ovo ne treba ponoviti. I voditi računa o budućim generacijama koje bi trebale biti pošteđene svega onoga što nas je zapravo i dovelo do toga da smo imali te probleme. Masovni odaziv građana odžačkom doprinosu obilježavanja srebreničke tragedije podržale su i druge sredine, a najveća podrška je bila od susjedne općine Vukosavlje. Danas prisutuje veliki broj građana općine Vukosavlje i evo i mi hoćemo da damo svoj doprinos. Ni povremena kiša i oblaci nisu omeli masovni odziv građana koji je po programu nakon mimohoda obilaska mezarja i spomen obilježja završen formiranjem živog srebreničkog cvijeta uz srebrnički inferno koji je izveo ženski hor Đulizare. Bosno moja, ti si moja mati. Evropski parlament usvojio je rezoluciju o Srebrenici povodom 20. godišnjice genocida i u znak sjećanja na žrtve. Najoštrije osuđujući genocid u Srebrenici, Evropski parlament objavljuje da se tako jeziv zločin nikada ne smije ponoviti i da će učiniti sve što je u njegovoj moći da se ne ponovi. Istaknuto je žaljenje zbog činjenice da Savjet bezbjednosti UN-a nije usvojio svoju rezoluciju o Srebrenici. U Srebrenici se prije 20 godina dogodio najstrašniji zločin nakon Drugog svjetskog rata, genocid, rekao je parlamentarac iz Hrvatske Ivan Jakovčić, koji je i inicirao usvajanje rezolucije o Srebrenici u Evropskom parlamentu, poručivši da treba govoriti istinu i biti dovoljno hrabar prihvatiti je, naglasio je da je posebno bolan propust međunarodne zajednice da spriječi srebreničku tragediju. Pohvalio je odluku premijera Srbije Aleksandra Vučića da ode u Srebrenicu, napominjući da rezolucija nije uperena protiv Srbije. Ovo nije rezolucija niti protiv Srbije, a kamoli protiv srpskog naroda. Ovo je rezolucija koja želi pomoći i Srbiji da se suoči s istinom. Evropski parlamentarci izrazili su žaljenje zbog činjenice da Vijeće sigurnosti UN-a jučer nije usvojilo svoju rezoluciju o Srebrenici. Šteta je što Vijeće sigurnosti UN-a nije usvojilo rezoluciju. Mislim da bi trebali preći političke granice. To je moralna obaveza svih nas. Srebrenica mora biti vječni podsjetnik da se takve tragedije ne smiju ponoviti, poručili su. Genocid u Srebrenici od prije 20 godina nije samo ostavio rane na Balkanu, nego i u cijeloj Evropi. Pozivam političke lidere u BiH i u regionu da pomognu društvu da prihvati tešku prošlost, a mi moramo uraditi sve da se to ne ponovi. U tekstu rezolucije se odbija svako poricanje, relativizacija i neistinito tumačenje genocida. Poziva se Haški tribunal da bez odlaganja ubrza i privede kraju suđenja i žalbene postupke, posebno u procesima protiv Ratka Mladića i Radovana Karadžića. Predstavnički dom Kongresa SAD-a jednoglasno je usvojio rezoluciju o Srebrenici koju je predložio republikanski kongresmen Christopher Smith. Rezolucijom se potvrđuje da je politika agresije i etničkog čišćenja koju su provodile srpske snage u Srebrenici genocid, te se osuđuju sve izjave koje ga negiraju. Rezolucijom se poziva na prepoznavanje elemenata genocida u budućnosti i njihovo sprječavanje, te odaje počast ubijenim u Srebrenici u julu 1995. godine, kao i svim osobama koje su tokom rata i genocida u Bosni i Hercegovini bile izložene torturama. U Sarajevu se održava Međunarodna naučna konferencija Srebrenica 1995-2015. Evolucija nasljeđa i dugoročnih posljedica genocida. Na trodnevnoj konferenciji koja će biti održana u Tuzli i Srebrenici učestvuje više od 80 istraživača iz Bosne i Hercegovine i svijeta. Između ostalog istaknuto je kako je u Srebrenici počinjen najagresivniji i najdestruktivniji genocid ikada. Ne smijemo odustati i zaboraviti govoriti o genocidu u Srebrenici. Da bi dostigli pravdu, moramo naći načine i pobijediti zlo koje nam se dogodilo, poručila je svjedokinja genocida koja je u to vrijeme imala samo 9 godina. Moje sjećanje kao devetogodišnjakinje je veoma šturo. Ono čega se sjećam jeste samo bol. Bol i samo bol.
rat, nažalost, to je jedina slika koju ja imam za 9 godina života. Genocid u Srebrenici jedan je u nizu u novijoj historiji svjetske civilizacije s kojim se nauka, politika i filozofija još nisu u stanju obračunati, istaknuto je na konferenciji. Podcrtana je činjenica da će se genocidom nad Bošnjacima ova civilizacija baviti još dugo, kao zastrašujućim uzorkom čija naučna obrada može čovječanstvo donijeti onoliko koristi koliko je Bošnjacima donijela štete. Istraživači su se osvrnuli na UN-ovu rezoluciju o Srebrenici, gdje je naglašeno da ruski veto još više potiče politiku negiranja genocida. Očigledno da se radi u nekoj visokoj politici gdje se Bosna i Hercegovina i genocid koji je počinjen u Bosni i Hercegovini zloupotrebljava na taj način. Za svako žaljenje i osudu je neusvajanje rezolucije o Srebrenici, ističu iz Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Tvrde posljedice neusvajanja i dalje će obnavljati teška sjećanja kod onih koji žele pomirenje, a taj broj je veliki. Stoga je apsurd, ali i gola istina, bjelodana istina, da je svaki govor o genocidu govor o ubijenim našim sestrama i ubijenoj našoj braći. Pomirenje ali kultura sjećanja najvažniji su, ali najteži zadaci jer ostaci nedavne prošlosti i dalje ometaju napredak. Stoga je neophodno razvijati jedan novi odnos prema Srebrenici. Globalna javna osuda genocida uveliko bi pomogla da se takva zla više nikada ne ponove, poruka je sa konferencije. Bego Gutić u jednom danu podnio je ostavku i ponovo je imenovan za premijera Tuzlanskog kantona. Detalje o tome imaju kolege iz Tuzle. Dragana? Tako je, Tuzlanski kanton danas je dobio novu vladu koju će ponovo predvoditi Bego Gutić. Na hitnoj sjednici danas je sa vlasti izbačena Demokratska fronta, a njeno mjesto u skupštinskoj većini je zauzela Stranka za Bosnu i Hercegovinu. Iz opozicije tvrde da je skupština prekršila svoje procedure jer je na hitnoj sjednici smijenila i imenovala istog premijera. Da ću se zalagati. Ovako je bilo prije 140 dana, a ovako je danas. Sve isto, samo DF-ovih ministara nema. Premijer Bego Gutić priznao je da su on i njegova vlada nesposobni, pa je podnio ostavku. Međutim, ubrzo je došao do rješenja da bi opet mogao biti premijer, ali sa novih 5 ministara. 2 iz Stranke za Bosnu i Hercegovinu, po jedan iz BPS-a i Narodne stranke Radnog za boljitak i još jednim iz SDA. Sve se dešava u istom danu i po hitnoj proceduri. Zbog poslovnika Skupštine Tuzlanskog kantona, Ustava Tuzlanskog kantona, odlučili smo se na najjednostavniju proceduru rekonstrukcije vlade, odnosno smjene vlade Tuzlanskog kantona, prihvatanjem ostavke premijera. Ovdje će se postaviti pitanje da se mijenjaju samo ministri Demokratske fronte. Ja moram ovdje kazati otvoreno da neki ministri iz SDA će danas dobiti posljednju šansu. Za opoziciju je ovo još jedan politički cirkus u režiji SDA koja želi opravdati nerad vlade. Ova politička nestabilnost koja se proizvodi ovakvim aktom nije dobra, da ona neće ništa dobro donijeti Tuzlanskom kantonu. Po meni radi se ovdje čisto o izbacivanju DF-a i to je osnovni motiv formiranja nove većine i nove vlade. Da li će to funkcionirati, sumnjam, nije ni do sad funkcioniralo. No osnovni razlog rekonstrukcije vlade bila je smjena ministra unutrašnjih poslova Alena Gađe, koji je čak inicirao neke istrage zbog zloupotrebe položaja protiv premijera Bege Gutića, ali je najavio odlučnu borbu protiv kriminala i korupcije. Zbog toga su se Gutić i njegov stranački šef Mirsad Kukić željeli brzo riješiti Gađe, a na njegovu poziciju su doveli Huseina Topčagića, kojeg je CIK ranije kažnjavao zbog sukoba interesa. Topčagić je prijatelj Samira Aljukića, uhapšenog načelnika uniformisane policije MUP-a Tuzlanskog kantona, čije su relacije sa Aljukićevom kriminalnom grupom pod lupom tužilaštva. On nikad nije ni trebao biti premijer. A kamoli da obnaša dužnost premijer Tuzlanskog kantona, on ne može biti iz moralnih razloga premijer, niti je trebao biti. Dakle, on i njegov šef Mirsad Kukić rade na uništavanju kantona. Nova vlast već je u početku pokazala bahatost. Iz skupštinske sale su istjerali predstavnike sindikata Solidarnosti i to uz asistenciju policije koju konačno vodi premijer Gutić. Prije smjene njihovih ministara, klub zastupnika DF-a napustio je sjednicu. Sa aktuelnostima iz skupštinskih klupa završavamo današnje javljanje. Doviđenja. Hvala kolegama iz Tuzle. Dragana, doviđenja.
Velid Hamidičević, konzularni savjetnik pri ambasadi Bosni i Hercegovine u Parizu, saslušan je u tužilaštvu Bosni i Hercegovine nakon što je juče uhapšen u nastavku akcije CD zbog nelegalnog izdavanja pasoša osobama iz Bosni i Hercegovine. Postupajući tužilac uputio je prema sudu Bosni i Hercegovine prijedlog za određivanje mjera zabrane. U toku dana je izvršen i pretres ambasade Bosni i Hercegovine u Parizu, odnosno ureda koji je koristio sumnjičeni. Povodom hapšenja Hamidičevića oglasio se i ministar spoljnih poslova Bosni i Hercegovine Igor Crnadak, te rekao da je ministarstvo bilo uključeno u aktivnosti tužilaštva Bosni i Hercegovine i SIPE i da je u okviru svojih nadležnosti doprinijelo uspješnom završetku ove akcije. Ministarstvo inostranih poslova, barem dok sam ja na njegovom čelu, neće tolerisati ni najmanje oblike korupcije, a kamoli krivična djela koja su se desila u ovom slučaju. Kako sam obaviješten usmeno, radi se o nezakonitom izdavanju dokumenata i nezakonitom omogućavanju boravka i putovanja za veći broj osoba, što predstavlja jednostavno jedan apsolutno neprimjeren i apsolutno neprihvatljiv čin za nekoga ko radi u državnoj službi, a posebno ko predstavlja zemlju u svijetu. Ministarstvo inostranih poslova će nakon zvaničnog obaveštenja od strane tužilaštva započeti proceduru donošenja odluke o suspenziji ovog državnog službenika. U Socu su uhapšene 4 osobe osumnjičene za ratni zločin. O tome, ali i o drugim dešavanjima u Hercegovini, u nastavku će kolege iz Mostara. Adla. Tako je, policijski službenici SIPE uhapsili su 4 osobe osumnjičene da su počinile krivično djelo ratni zločin protiv civilnog stanovništva na području općine Stolac, a po nalogu tužilaštva BiH. Uhapšeni su Mile Pažin, Mirko Ragu, Živica Marković i Vide Krešić. Osumnjičenima se na teret stavlja da su u julu 1993. zajedno sa još nekim pripadnicima HVO-a učestvovali u zarobljavanju civila bošnjačke nacionalnosti iz sela u okolini Stoca, prisiljavajući ih da napuste svoje kuće, a pritom ih mučeći i nečovječno postupajući prema njima. Nakon hapšenja osumnjičeni će biti ispitani, te će nakon toga biti odlučeno o pokretanju prijedloga za određivanje mjere pritvora ili mjera zabrane u skladu sa zakonom. A prigodnom svečanošću u kasarni Božen Šimović u Čapljini dočekana je prva rotacija pješadijske jedinice oružanih snaga BiH iz misije u Afganistanu. Riječ je o novoj misiji koalicijskih snaga Odlučna podrška, koja je trajala 6 mjeseci, a u kojoj je sudjelovalo 45 naših vojnika i to 5 žena. Sve zadaće su izvršili s najboljim ocjenama, što je još jedan dokaz da je naša zemlja spremna za NATO. Zadovoljni i sretni što su se naši vojnici iz Afganistana vratili živi i zdravi, njihovi zapovjednici ne kriju ponos. Odlično urađenom poslu u Afganistanu kao potpora snagama SAD-a, naša vojska i država uopće pokazala je da je već odavno spremna za ulazak pod okrilje NATO-a. Bosna i Hercegovina zasigurno može biti ponosna na ove djevojke i momke koji rade izvrstan posao u misijama diljem svijeta. To je zapravo jedan veliki benefit za nas, zato što ti ljudi rade u okruženju NATO-a, koriste NATO procedure, govore engleski jezik i u tom smislu mi smo apsolutno pred vratima NATO-a. Do sada su u vojnim misijama od Eritreje, Etiopije, Konga, Iraka do Malija i Afganistana bila 1023 pripadnika oružanih snaga BiH. U Afganistanu su radili na osiguranju baze i zapovjedništva američkih snaga te pratnji važnih osoba. Premda su zadaće teške, za vojnika nema dvojbe. Vjerujte, baš kao i ova misija bila je odlučna, znači odluka da se krene i da ide. Ovi vojnici od danas su na zasluženom odmoru, a u Afganistanu su ih zamijenili pripadnici 6. pješačke brigade na ponos države iz koje dolaze. U naselju Buna pokraj Mostara održana je javna rasprava o projektu izgradnje malih hidroelektrana Buna 1 i Buna 2 na rijeci Neretvi. Projekt je u fazi prikupljanja tehničke dokumentacije, a ekološka udruženja podvlače kako eventualna izgradnja ne smije ugroziti floru i faunu tog kraja. Investitori poručuju kako bi u slučaju izgradnje mini hidroelektrana utjecaj na prirodu i okoliš bio minimalan, a proizvodnja struje bi mogla donijeti nova radna mjesta. Planirana izgradnja male hidroelektrane 1 i 2, planirana izgradnjom kanala s lijeve i desne strane za dovod vode i na dnu tih kanala bi se ugradili mali agregati za proizvodnju električne energije. Ekološka udruženja su zabrinuta za eventualnu štetnost po floru i faunu njihovog kraja koju bi uzrokovala izgradnja mini hidroelektrana. Rijeku Bunu moramo sačuvati, to je biser naš
i svi zahvati koji budu van konteksta ili ne budu kroz studiju utjecaja okoliša za dozvoljavajući Novi Val će sigurno biti glas protiv toga. Sami mještani se plaše i vodostaja Neretve u jesen i zimu. Mislim ovo da je to za bunu nas ovdje da ćemo biti iseljeni. Jer ako on digne nivo ovom nakvim zidu 2,80, a Neretva se zimi diže i ujesen do 4 metra, pa do blagaja se ovo će poplaviti. Studiju procjeni utjecaja na okoliš je izradio Mostarski građevinski fakultet, dok je čitav projekt u fazi prikupljanja potrebnih dozvola i tehničke dokumentacije. Iz Mostarskog studija toliko za danas. Doviđenja. Adla, hvala i doviđenja. U Novom Travniku je otvoren 9. međunarodni sajam organske proizvodnje pod nazivom Dani maline. Sajam je okupio više od 60 izlagača, a uz prodajni ima i promotivni karakter. Za više od 60 proizvođača organske hrane, meda te ljekovitog bilja, sajam je bio prilika i za prezentiranje kvaliteta organskih proizvoda i mogućnosti da se proizvodnjom živi od vlastitog rada. Pa dobro, imam malo na 5 doloma, može se dobro živjeti. Mi živimo to, cijela porodica. Nekih 50 košnica i više ako imate, vjerujte da možete imati platu 500 i više maraka. Uzgoj organske hrane nije jednostavan, zahtjeva mnogo rada, truda i ulaganja, ali i znanje koje je presudno za bavljenje organskom proizvodnjom. Princip porodičnog biznisa i samozapošljavanja u ovoj oblasti je pokazao veoma uspješnim i preporuka za druge prostore i grane privređivanja. Čak i bez državnih poticaja, uz dobru edukaciju, organska proizvodnja može prerasti u profitabilan biznis, te su ovakvi sajmovi dokaz da naša zemlja ima mogućnost za otvaranje novih radnih mjesta u organskoj proizvodnji. Prognoza vremena pred kraj emisije. Sutra prije podne u Bosni pretežno oblačno vrijeme, ponegdje je moguća slaba kiša. U ostatku dana razvedravanje. U Hercegovini malo do umjereno oblačno i sunčano. Jutarnja temperatura od 11 do 17, na jugu do 23, najviša dnevna od 22 do 27, na jugu do 34 stepena. Za dane vikenda sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Gledali ste Federaciju danas. Hvala na povjerenju. Doviđenja.